Rođenje poslanika Muhameda alejhiselam na početku se obilježavalo recitovanjem spjevova napisanih o njemu, mevluda, a onda su se oni pretvorili u svečanosti na kojima su učeni mevludi, pa su i te svečanosti nazvane mevludima. Danas imamo manifestacije vezane za dane mevluda koje traju danima, a negdje i mjesecima. Radost je to zbog rođenja Božijeg miljenika preko kojega je objavljena posljednja Božija knjiga Kur'an i Kerim. Na području muftiluka Tuzlanskog programi ovim povodom su već započeli. Glavne svečanosti na dan mevluda će biti upriličene u svim medresima, a neki programi će se nastaviti u danima poslije. U njih će biti uključeni imami, džematlije, mualimi i mektepska djeca, vjeroučitelji i učenici islamske vjeronauke. Centralna mevludska svečanost za muftiluk Tuzlanski bit će upriličena u džami Kralja Abdullah u četvrtak 22. novembra poslije jacije namaza. Medres islamske zajednice Puračić planira organiziranje niza aktivnosti u okviru obilježavanja 12. Rebiul Evela 1440. hidžretske godine i rođenja poslanika Muhameda alejhiselam. Od 12. do 24. novembra ove godine traje konkurs za najbolji literarni rad za učenike 8. i 9. razreda, osnovne i prvih razreda srednje škole u povodu mevludskog mjeseca. Centralna mevludska svečanost za područje Medresa Puračić bit će održana u ponedjeljak 19. novembra između akšama i jacije namaza u gradskoj džamiji džemata Lukavac grad. Prigodan program će izvesti imam i hor Medresa islamske zajednice Puračić, a predavanje će održati direktor Behrambegove medrese magistar Ahmed Hatunić. Tradicionalni mevlud muški i ženski bit će održan u džematu Puračić 20. novembra u utorak poslije podne namaza u džami džemata Puračić. Mevlud za žene u džematu Poljice centar bit će održano u subotu 24. novembra poslije podne namaza, a predavanje će održati profesor Amina Karić, koordinatorica odjela za brak i porodicu Medresa islamske zajednice Puračić. Mevlud za mlade u okviru mreže mladih će biti održan u džematu Hrvati Ahmići i to 2. decembra ove godine u nedjelju poslije akšam namaza. Predavanje na temu vrijednosti koji sreći vode održat će Hafiz Amar Bašić. Također, javna tribina će biti održana 3. decembra u ponedjeljak u 18 sati u velikoj sali Centra za kulturu u Lukavcu pod nazivom Humanizam Muhameda alejhiselam. Predavač je Hafiz dr. Elvir Duranović.